Bismillahirrahmanirrahim. Od ti nekih prepreka na putu pridržavanja za islam i vjeru jeste prepreka strasti. Znači, ljudi, ovo što mi sad živimo je ludnica. Ali prava riječ ludnica. Nevezano je li tačno ili nije tačno. Pročitaš jučer naslov u novinama, čovjek, tobe jarabi, silovo svoju majku. Ali nije to gdje? U nekoj Rusiji. U Bosni, na našem kantonu, čoveče. Ludnica, ludnica. Pogledaš dječicu, djevojčice od 12 godina. Da ne govorim srednjoškolke, da ne govorim srednjoškolce, da ne govorim ovi stare dripine ko ja i ostali. To je sve napuhano, ugrijano, neuzubila. Nemaju ljudi, nema granica, nikakvi. Ne postoje granice. Strasti su, znači, isforsirane ko nikad u životu. Kroz alkohol, kroz drogu, kroz muziku, kroz nargilu, kroz. To je insana napuhalo ko balon. Insan u datom momentu, Allah mi gubi orijentaciju, spušta se na nivo koji je niži od nivoa stoke. Bez pretjerivanja. Evo da vidite, čovjek silovo majku. Pa ima li to kod životinja? Nema! Ali su ljudi toliko isforsirali strasti. Muzika, razgolić, skini sve! Šek je išao, pa hajd, rukav, kratki, pa kimono, pa nema više rukava, čovječ, nema ramena, ne znam kako zaustavi majicu, stoji čovječe ko na štriku. Allahu ekber, čovječe, Allahom se kunim. Hajde dok je bilo, eto, makar na rame stavi nešto, vidiš na čemu majica stoji. Sad nema rukava nikako, čovječe. Ja rab, puče vjetar, odniće sve sačuje. Ali to je stvarnost. 80% toga imamo sad na našoj ulici. Da ne govorimo o muzici, da ne govorimo o drogi. Ljudi, sad da ne navodimo koje vrste ljudi, sad je velika rijetkost naći lika da travu ne konzumira. To su evlije. A može biti dobar musliman, klanjaš, džemaš, dersovi, ali je, brate, opušteno posle jacije, džemata svi zajedno idu i krhaju. Allahom vam se kunim, ali ne bi pričao nešto što nije. Piše mi jedna osoba, šejke, de nešto napiši na tu temu, kod nas ljudi iz džamije, džematile idu svi, zaključaju se, zadime se, to je ljudi džematlijeba, ljudi džamije. Ali to je njima neko rekao, znaš šta je, nije to zabranjeno, to ne djeluje ko alkohol, to tek nakon 3 sata, alkohol je brže djeluje, a i droga nije spomenuta u Kur'anu. Nije to, mislim, ni duha nije to toba, nemojte se vi, opustite se, slobodno malo. Stres je. Ljudi pjevaju, brate. Strasti su isforsirane ko nikad u životu.